današnjem protestu prisutna je i glumica Svetlana Ceca Bojković koja je redovna svake subote sa građanima. Šta biste poručili mladim ljudima? Ovo što svaki put poručujemo, dođite svi koji se još niste stigli da pridružite, a mislite kao mi, izvolite, dođite. Moramo biti uporni, moramo se boriti jer ovo je prosto egzistencijalno pitanje. Bukvalno da vam neko raseljava ljude, da uništava zemlju, vodu, vazduh. Nije jedini Rio Tinto planiran, nije to jedini rudnik koji se planira ovdje u Srbiji, nego bi trebalo po planu maltene Srbija u buduće da bude izbušena kao švajcarski sir. I lepo je na Evropskom parlamentu rekao jedan gospodin, nažalost ne znam mu ime, ali imam snimljeno o tome kako Evropa želi da bude čista, da vozi električne automobile, ali ne želi tu vrstu industrije kod sebe, nego na periferiji Evrope. Mi smo na periferiji, jel? Znači, sada ti to praviš ustupke. Merkelova je bila ovdje i rekla je ovdje treba da se radi buši Rio Tinto, to je verovatno rekla i u Albaniji. A Nemačka koja ima najviše litijuma tamo neće da buši. To je rekao gospodin, rekao je kako bi izgledalo kad bi se u Toskani, na primjer, otvorio tako jedan rudnik koji devastira, ili tamo u Francuskoj gdje uzgajaju vina u Bordeaux i tako dalje. Nema šanse, a naša vlast to ovako prodaje. Svetlana, moram vas pitati još nešto. Ne znam da li ste ovih dana ispratili napade na vaše kolegu Gorana, reditelja Gorana. Kako da nisam? Pa slušajte, to je, prosto mi je muka da o tome govorim. To je toliko bedno, ružno, ali pre svega bedno. I mislim, na kraju krajeva, posle određenog broja godina, svi će znati ko je Goran, a šta će znati o toj osobi? Ko je ona? To je ta osoba, ja ne znam.